Slobodan Sloba Radanović je srpski pop, folk pevač i tekstopisac koji se javnosti predstavio u muzičkom takmičenju Pinkove zvezde. Rođen je 20. juna 1990. godine u Zrenjaninu. Slobodanovi roditelji su Draginja i Dušan. Ima brata Radenka i stariju sestru Miljanu za koju je jako vezan. Od ranog djetinjstva je pokazivao talenat za muziku. Njegova omiljena pesma je bila Da si moja devojčica od Džeja koji je izvodio na pijaci. Pošto je kao mali bolovao od bronhitisa i često je ležao u bolnici, doktori su dolazili u njegovu sobu da ga slušaju kako peva. U rodnom gradu je završio osnovnu školu dr. Jovan Cvijić i elektrotehničko-građevinsku školu Nikola Tesla, smer građevinski tehničar za visokogradnju. Upisao je arhitektonski fakultet u Novom Sadu, ali vrlo brzo je shvatio da želi da se bavi muzikom. Bliske osobe su podržali njegovu odluku i verovali su da će postići veliki uspeh. Pevač je veoma druželjubiv i ima veliki broj prijatelja. Jedan od njegovih hobija su putovanje i sa devojkom i obišao mnoge zemlje. Slobodan je visok 195 cm, a težak je oko 100 kg. Od malih nogu se bavio sportom, a trenirao je boks i kickboks. Dugo se mučio sa viškom kilograma koje je izgubio s pomoći redovnih treninga. Veliki je gurman, naročito voli da jede pomfrit i hamburgere. 2013. godine započeo vezu sa stjuardesom Kristinom Kijom Kockar. Pošto je Kristina jedno vreme radila u Dubaju, Slobodan je na njenu adresu poslao korpu sa 101 ružom i emotivnom porukom. Naredne godine su se preselili u Beograd i počeli su zajedno da žive. U aprilu 2017. godine Kristina i Sloba su se venčali. Slavlju su prisustvovali samo članovi porodice i najbliži prijatelji. U februaru 2015. godine doživio saobraćajnu nesreću zbog koja je prebačen u urgentni centar. Imao je povredu glavi i morao je određeno vreme da provede u krevetu. Krajem 2016. godine Slobodanov automobil je bio obijen zbog čega je otkazao televizijsko gostovanje u jednoj emisiji. U martu 2017. godine pevaču je u Pragu prišao čovjek koji mu je ponudio da postane glumac u filmovima za odrasle. Njegova devojka je bacila vizit kartu koju je dobio, a on joj je u šali rekao da zbog nje nije postao novi Rocco Siffredi. U septembru 2014. godine započeo učešće u prvoj sezoni Pinkovih zvezda. Najviše je pevao pesme Zdravka Čolića, Šabana Šaulića i Džeja Ramadanowskog. Stigao je do samog kraja takmičenja, ali pobedu je odneo Ivan Kurtić, dok je Slobodanu pripalo treće mesto. 2015. godine objavio svoju prvu pesmu Bure Baruta, koja na YouTube-u ima preko 1.000.000 pregleda. Nekoliko meseci kasnije izbacio singl U porocima. 2017. godine promovisao numeru stjuardese za koju je snimio spot. U septembru 2017. godine Slobodan je postao učesnik realitija Zadruga, a rekao je da je mu cilj da promoviše svoju muziku. Iako je tvrdio da je srećno oženjen, postao je blizak sa modnom blogerkom Lunom Đegani. Jedno večer njegova supruga Kristina i Lunjina majka Anabela Atija su na par sati ušli u Zadrugu. Razgovarale su sa Slobodanom i Anabela je od njega tražila da bude iskren prema njenoj ćerki i da se udelji od nje ako voli svoju ženu, dok ga je Kristina branila tvrdeći da mu se Luna nabacuje. Za razliku od pevača koji se nije izjašnjavao, Luna je priznala da ga voli i da će se boriti za njega. Neki takmičari su tvrdili da su blogerka i pevač imali odnose, ali Luna je to negirala. Pevačica je pevaču rekla da ga žena ostavila i da je njegove stvari izbacila iz stana, on se poverio manekenu Anđelu da je zbog nje ušao ovaj reality. U novinama su se pojavile vesti da se Slobodan i Kristina razvode, kao i da je ona u drugom stanju. Takođe napominjemo da je u toku učešća Zadruge 1 pobedu odnela Kristina Kija Kockar, a pre toga je ušla u pomenuti reality. Sloba je uspeo da uništi Kiji život, zbog njega se razbolela, ali je na kraju isplivala i digla se kao Feniks iz pepela i postala jedna od najplaćenijih i najpopularnijih pevačica na domaćoj javnoj sceni, a i šire. Kako kažu, karma je, pa znate već.